Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se tretman suzbijanja sa zemlje iz vazduha odraslih formi komaraca izvršiti u vremenskom periodu od 4. do 5. jula 2015. godine na teritoriji opštine Stara Pazova i to u sljedećim mestima: Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk, uključujući i priobalje Dunava. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele i da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana.